Učenicima Užičke srednje tehničke škole Radoje Ljubičić predstavljen je državni program besplatnih stipendija za osnovne master i doktorske studije na ruskim univerzitetima za strane državljane. Ruska federacija na više od 500 svojih univerziteta stipendira godišnje 15.000 studenata iz celog sveta, a oko 200 je kvota za Srbiju. Učenicima završnog razreda srednje tehničke škole Radoje Ljubičić zbog sličnosti programskih opredeljenja i smerova predstavljen je studijski program besplatnog studiranja za srpske državljane na Rostovskom transportnom državnom univerzitetu. Oni su nam se obratili, da li smo raspoloženi da ih primimo, da budemo domaćini. Mi smo sa zadovoljstvom prihvatili njihov poziv i odazvali se tome i hvala Bogu danas su tu i iskreno se nadamo da u nekom narednom periodu da će biti zainteresovanih učenika koji će biti spremni da odu u Rusiju da studiraju. Program besplatnih stipendija vlade Ruske federacije za srpske državljane važi za svih 10 fakulteta Univerziteta Rostov na Donu. Došli smo u Užice da predstavimo svoj univerzitet. Predstavljamo besplatno obrazovanje za srednjoškolce. Univerzitet se nalazi u Rostovu na Donu u kompleksu zgrada, što je jako udobno jer na jednom mjestu su svi fakulteti, sve menze, studentski kompleks, bazen, teretane, tako da je to vrlo udobno našim budućim studentima koji će, koristeći besplatne stipendije Ruske vladne organizacije Rossatrudničestvo, moći da produže obrazovanje u Rostovu na Donu ili bilo kom drugom univerzitetu u Rusiji na besplatnoj osnovi. Posle završenog Prirodno-matematičkog fakulteta u Beogradu, Požežanin Vojislav Milić na osnovu programa besplatnih stipendija na Moskovskom univerzitetu je magistrirao, a po istom programu u Rusiji planira da upiše i doktorske studije. Ja bih dodao od sebe da je studentski život u Rusiji jako bogat. Imamo puno studentskih sekcija, sportskih sekcija, vokalnih, glumačkih, razna takmičenja i studentski balovi. Konkurs upisa ne podrazumeva ni, znači nema ograničenja u smislu uspjeha iz predškolskog obrazovanja. Svi učenici mogu da se prijavaju na konkurs za dobijanje besplatne stipendije vlade Ruske federacije. I još jedna interesantna i bitna informacija, ne polaže se prijemni ispit. Za one koji dobijaju stipendije, vlade Ruske federacije ne postoje prijemni ispiti, ni za osnovne, ni za master, ni za doktorske studije. Svako može sebe da pronađe i u stepenu studije i u smeru. Rusi su ka nama, Srbima, jako gostoprimivi i oni kao i mi pamte i istoriju. Tako da ja sam sebe video u Rusiji i svima mogu od srca da predložim da iskoristi ovo besplatno obrazovanje. Znamo da je sovjetsko obrazovanje nekada bilo daleko najbolje u svetu, a savremeno rusko obrazovanje je proisteklo iz starog sovjetskog obrazovanja. Prema tome, Rusi su uvijek u svemu bili ispred drugih, ispred svih ostalih, o kojoj god oblasti obrazovanja pričamo, da li o tačnim naukama, matematičkim naukama ili o društvenim naukama i drugim. Vrlo bitna informacija za roditelje i za studente, stipendija nije obavezujuća. U slučaju povratka ne mora se nikome ništa vraćati, ništa se ne potpisuje, stipendija podrazumeva apsolutno besplatno školovanje, nema prijave ispita, nema, čak ni knjige se ne kupuju, dobija se besplatne knjige u biblioteci, posle se vraćaju. Znači, za garantovan mesto na budžetu i za garantovan mesto u studentskom domu i malu novčanu stipendiju od Ruske države, koja pokriva troškove studentskog doma i, da kažemo, transporta, gradskog transporta ili telefona. Konkurs vlade Ruske federacije za stipendiranje stranih državljana na studijama ruskih fakulteta otvoren je do 20. marta, a sve detaljnije informacije mogu se dobiti na sajtu Ruskog doma u Beogradu.